još uvijek sjećate se slogana Bubo zna. Prvo ćemo napraviti da kafić nemaju ulazni vrata, da moraju raditi 24 sata. Kao što su u Holandiji Bulldog, oni barovi, coffee shopovi. Isto ćemo uvesti to da su ovi brakovi LGBT potpuno legalni. I ne žive tu pod nekim novim uvjetima. Mi s njih nećemo moći riješiti svakako. Ipak mi smo najevropski, najbliži smo Evropi što se tiče ove naše države. Čitava neka nova naselja. A migranti, pošto su tu već ko migranti, pa mogli bi još svašta tu našto napraviti. Sutra u 21 sat vidimo se.